Sura 61. As-Saf. Bojni red. Medina. 14 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Vahuval azizul hakim. Allaha hvali ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. On je silni i mudri. Ja, ejuhallazina amanu, lima takuluna ma la taf'alun. O vjernici, zašto jedno govorite, a drugo radite? Kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. O, kako je Allahu mrsko kada govorite riječi koje djela ne prate. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saff. Allah voli one koji se na njegovu putu bore u redovima kao da su bedem čvrsti. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ Kada Musa reče narodu svome: O narode moj, zašto me mučite, a dobro znate da sam ja Allahov poslanik vama. I kad oni skrenuše u stranu, Allah učini da i srca njihova u stranu skrenu, a Allah neće ukazati na pravi put narodu koji je ogrezao u grijehu. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِ اسْمُهُ أَحْمَدُ فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ A kada Isa, sin Marijemin, reče: O sinovi Israilovi, ja sam vam Allahov poslanik da vam potvrdim prije mene objavljeni Tevrat i da vam donesem radosnu vijest o poslaniku čije ime Ahmed, koji će poslije mene doći. I kad im je on donio jasne dokaze, oni rekoše: Ovo je prava vračbina. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ A ima li nepravednijeg od onoga koji o Allahu laži iznosi dok se u pravu vjeru poziva? A Allah neće ukazati na pravi put narodu koji nepravdu čini.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. Oni žele utrnuti Allahovo svjetlo ustima svojim, a Allah će učiniti da svjetla njegova uvijek bude, makar krivo bilo nevjernicima. هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ. On po poslaniku svome šalje uputstvo i vjeru istinitu, da bi je uzdigao iznad svih vjera, makar ne bilo pravo mnogobošcima. Ja, ejuha allazina amanu, hal adullukum ala tijaratin tunđikum min azabin alim. O vjernici, hoćete li da vam ukažem na trgovinu? Ona će vas spasiti patnje nesnosne. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. U Allaha i poslanika njegova vjerujte, i imecima svojim i životima svojim na Allahovu putu se borite. To vam je, da znate, bolje. يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم. On će vam grijehe vaše oprostiti i u džennetske bašće vas, kroz koje će rijeke teći, uvesti i u divne dvorove u edenskim vrtovima. To će biti uspjeh veliki. Wa ukhra tuhibbunaha, nasrum min Allahi wa fathum qarib. A da će vam i drugu blagodat koju jedva čekate, Allahovu pomoć i skoru pobjedu. Zato obraduj radosnom vješću vjernike. Ja, ejuha allazina amanu, kunu ansarallahi kama kala Isa ibn Marjama lil havarijina man ansari ila Allah. قال الحواريون نحن أنصار الله فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فَأَيَّدْنَا الَّذِينَ آمَنُوا عَلَىٰ عَدُوِّهِمْ فَأَصْبَحُوا ظَاهِرِينَ. O vjernici, pomozite Allahovu vjeru, kao što su učenici rekli, mi ćemo pomoći Allahovu vjeru. Kad ih je Isa, sin Marijemin, upitao,
Hoćete li me pomoći Allaha radi? I neki od sinova Israilovi su povjerovali, a drugi nisu. Pa smo mi, one koji su povjerovali, protiv neprijatelja njihova pomogli i oni su pobijedili.